Kraljica Elizabeta bi obeležila svoj 97. rođendan 21. aprila. Na njen rođendan princ William i Kate Middleton su objavili nikada ranije viđenu sliku kraljice, koju je prošlog leta slikala upravo Kate Middleton u zamku Balmoral u Škotskoj. Na ovoj fotografiji kraljica Elizabeta sedi na zelenom kauču i okružena je sa nekoliko svojih unuka i praunuka, uključujući princa Georgea, princezu Charlotte i princa Louisa. Ova slika je nastala samo u nedelju dve pre nego što je kraljica umrla. Na slici su i deca princa Edwarda zajedno sa unucima princeze Anne. Međutim, svi se pitaju samo jedno. Te su Lilibet i Archie, koji su također njeni praunuci. Princ Archie i princeza Lilibet posebno su nedostajali u ovom Instagram postu i samim tim ljudi su počeli da komentarišu da i princ William i Kate Middleton nisu pustili decu Harrya i Meghan da odaju rođendansku počast pokojnoj kraljici Elizabeti. Kate i William su ispod ove slike napisali: "Danas bi bio 97. rođendan njenog pokojnog veličanstva kraljice Elizabete." Ova fotografija, na kojoj se vidi sa nekim od njenih unuka i praunuka, snimljena je u Balmoralu prošlog leta. Napisali su oni, a inače to letnje imanje Archie i Lilibet tek treba da posete. Na ovoj slatkoj slici Elizabeta uživa sa unucima i praunucima, međutim ljudi su odmah počeli da komentarišu. Jedan od pratilaca na Instagramu je istakao: "Harryjeva deca su takođe mogla biti u ovoj slici." Ono što je još interesantnije je to da je kraljica umrla u septembru 2022. samo 3 meseca nakon što je upoznala Harryjevu i Marklovu ćerku tokom proslave platinastog jubileja. Harry je želao da dovede fotografa na to upoznavanje, međutim Elizabetini radnici su to odbili. Archie i Lilibet, koja je dobila ime po Elizabeti, ostali su kod kuće u Kaliforniji dok su njihovi roditelji prisustvovali sahrani njihove prababe. Inače, Harry i Meghan su pozvani na krunisanje kralja Charlesa, ali samo Harry dolazi. Vojvodkinja Sussexa ostaće u Kaliforniji sa princom Archiem i princezom Lilibet, navodi se u saopštenju Buckinghamske palate, a bliski izvori kažu da nije bilo šanse da Meghan propusti rođendan svog sina, koji pada baš na dan krunisanja kralja Charlesa. Šta vi mislite, zašto su Lilibet i Archie izostavljeni sa ove slike? Da li je to fair? Pišite mi u komentarima, lajkujte ovaj video i subscribeujte se na Trending.